Dobro večer. Gledate informativni program Televizije 5 za 21. mart. Moje ime je Kristina Ilić, a ovo su najvažnije vesti dana. U Gradskoj kući u Užicu održana konferencija za medije na temu Predlog odluke o uključivanju građana u budžetski proces putem sprovođenja akcije Užičkog programa Udružimo se. Osnovna škola za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju Miodrag V. Matić obeležila Svetski dan posvećen osobama sa Downovim sindromom. U opštini Nova Varoš u planu realizacija projekata koji će biti od velikog značaja za meštane najvećih mesnih zajednica. U petak sa početkom od 19 časova u velikoj sali Gradske kuće u Užicu biće otvoren horski festival muzikom kroz generacije. Sutra vreme slično današnjem, u Užicu do 12 stepeni. Danas je u Gradskoj kući u Užicu održana konferencija za medije na temu Predlog odluke o uključivanju građana u budžetski proces putem sprovođenja akcije Užičkog programa Udružimo se. Ove godine za program Udružimo se iz budžeta grada Užica izdvojeno je 20 miliona dinara, dok je vlada Švajcarske ovaj program podržala sa 13 miliona dinara. Već nekoliko godina unazad grad Užice uspešno sprovodi akciju Užičkog programa Udružimo se, koji je vremenom postao i primer dobre prakse u Republici Srbiji. Javna rasprava o predlogu nacrta odluke o uključivanju građana u budžetski proces putem sprovođenja akcije Užičkog lokalnog partnerstva Udružimo se počela je 13. i trajaće do 27. marta. I svi zainteresovani mogu putem gradskog sajta, putem aplikacije Zajedno do dobrih odluka da pogledaju predloženi materijal, da daju svoje sugestije, primjedbe, predloge, ali svakako jedna od dobrih mogućnosti jeste i sam otvoreni sastanak u okviru javne rasprave i on će se održati u četvrtak 23. marta u velikoj sali Gradske kuće, gde očekujemo zaista da svi oni koji su i učestvovali, žele da učestvuju, svi oni koji su zainteresovani za ove teme dođu i prodiskutujemo o tom predlogu i eventualno u skladu sa tim diskusijama i nekim novim predlozima dođemo do jedne odluke koja će pre svega održavati potrebe naše lokalne zajednice. Ovaj program predstavlja veće uključenje i odlučivanje građana u kreiranju i trošenju gradskog budžeta putem predlaganja projekata za realizaciju u njihovom neposrednom okruženju, tačnije uređenje javnih površina, kao što su dečija igrališta, šetališta, izletišta i sl. A od ove godine veća pažnja će se usmeriti ka osobama iz osetljivih grupa, odnosno na osobe sa invaliditetom kao i osobe koje primaju socijalnu pomoć. Ono što također ovaj nacrt Udružimo se predlaže, što je predloženo nacrtom za Udružimo se, jeste i aktivno pospešivanje, uključivanje mladih u budžetske procese. Mi smo po prvi put ove godine, pored svega onoga što finansiramo, pored onih uobičajenih načina uključivanja i građana i mladih i svih kategorija, opredelili konkretna sredstva u budžetu za svaku srednju školu, gde će mladi u okviru srednjih škola moći da odaberu jedan projekat u vrednosti od 400.000 dinara po školi i da se taj projekat realizuje u okviru škole. Osim navedenog, bitan segment koji se razlikuje od predstojeće odluke jeste sam iznos finansijskih sredstava koji je predviđen za realizaciju pojedinačnih projekata. Prethodnih godina taj iznos bio je 1 milion dinara, dok je ove godine on povećan i iznosi 4 miliona dinara. Ali ne znači to da neće moći ljudi da predlažu i manje projekte i za milion, i za dva, tri, jednostavno to je i poželjno. Dakle, ne da svi predložimo projekte u maksimalnom iznosu, već jednostavno da predložimo ono što je konkretno zanimljivo ljudima i naravno sve će to biti kroz komisiju na transparentan način vrednovano i ići će na ovaj dalje u svoju proceduru. Kroz novi predlog nacrta odluke za projekat Udružimo se uvažene su i različitosti koje se tiču broja stanovnika u gradu i seoskim mesnim zajednicama. Pa smo predložili da za projekte do 2 miliona dinara u seoskoj sredini je da je potrebno 20 potpisnika, za projekte od 2 do 4 miliona 30 potpisnika, dok je predlog u gradu da bude za projekte do 2 miliona 25 potpisnika, a za projekte više od 2 miliona 40 potpisnika. A opet za projekte koji su vezani za osetljive grupe da bude manji prag, dakle 20 potpisnika, gde najmanje 20% potpisnika mora dolaziti iz samih osetljivih grupa. Što se tiče projekata od prethodne godine, veći deo njih je realizovan, a ostatak će biti završen za nekoliko meseci. Podsjetimo, ove godine za program Udružimo se iz budžeta grada Užica izdvojeno je 20 miliona dinara, dok je vlada Švajcarske ovaj program podržala sa 13 miliona dinara.
Agencija za sprečavanje korupcije održala je svoje redovne obuke u sali Gradske kuće u Užicu. Ove obuke održavaju se u cilju unapređenja saradnje sa predstavnicima lokalnih samouprava, organizacija civilnog društva i medija i uspostavljanja profesionalnih standarda u izveštavanju o sprečavanju korupcije u Srbiji. Obuke koje je Agencija za sprečavanje korupcije organizovala u gradu Užicu namenjene su za političke subjekte i grupe građana. Prvi deo obuke posvećen je primjeni zakona o finansiranju političkih aktivnosti i obavezama političkih subjekata. Pre svega obuke će se odnositi na obavezu upoznavanja političkih stranaka i grupa građana sa obavezom podnošenja izveštaja, godišnjeg izveštaja o finansiranju, čiji rok se približava. I u tom smislu je agencija upravo organizovala ove obuke u cilju dalje prevencije i edukacije političkih stranaka i grupa građana sa zakonom o finansiranju političkih aktivnosti. Predmet obuka također su i izvori i načini finansiranja političkih stranaka, zabrane koje proizilaze iz Zakona za finansiranje političkih aktivnosti i drugi. Naredni deo obuke odnosio se na temu procena rizika od korupcije u propisima lokalne samouprave. Cilj mog predavanja jeste da između ostalog i predstavnike jedinica lokalnih samouprava da im pokažemo na koji način agencija gleda na propise. Jer zakonodavac gleda na jedan način, a agencija gleda samo i pre svega iz domena mogućeg koruptivnog efekta tih propisa. Ja ću pokušati da ukažem predstavnicima jedinica lokalne samouprave na koji način prilikom donošenja njihovih lokalnih propisa, kao što je na primjer statut opštine, na koji način treba da gledaju te propise, odnosno na koji način odredbe koje čine jedan statut mogu da budu koruptivne. Pre grada Užica obuke su održane i u drugim gradovima Srbije, a najčešća pitanja i nedoumice bile su u vezi sa podnošenjem godišnjih izveštaja o finansiranju i izveštaja o troškovima izborne kampanje. Agencija za sprečavanje korupcije nastavit će da održava ovakve obuke na teritoriji cele Republike Srbije i na taj način preventivno delovati da politički subjekti izvršavaju svoje obaveze u skladu sa zakonom. Osnovna škola za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju Miodrag V. Matić obeležila je svetski dan posvećen osobama sa Downovim sindromom. Ove godine u aktivnostima kojima su obeležili ovaj dan pridružili su im se i učenici Užičke gimnazije. Povodom obeležavanja Svetskog dana posvećenog osobama sa Downovim sindromom, učenici treće godine Užičke gimnazije odlučili su da obraduju mališane iz Osnovne škole za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju Miodrag V. Matić u Užicu, najpre lutkarskom priredbom koja je uključivala izvođenje pesmica na engleskom jeziku na osnovnom nivou, a potom i zajedničkim kulinarskim aktivnostima u okviru kojih su učenici obe škole pravili kolače. Ovakav način obeležavanja današnjeg Svetskog dana naišao je na dobre reakcije svih učesnika koji smatraju da je ovakav vid zajedničkih aktivnosti od obostrane koristi. Jako nam je značajan zato što stalo nam je do te djece jer nam je krivo što neki to ne shvataju i želimo da im pomognemo na neki način i jednostavno da znaju da i oni nama znače. Dosta je značajno što radimo ovo što radimo jer samim tim ulepšavamo i njima i nama. Kroz različite aktivnosti i sekcije učestvujemo u ovakvim manifestacijama. Kroz recitatorsku imamo horsku, imamo istorijsku sekciju, što doprinosi da upotpunimo svaku predstavu, svako dešavanje, da se prilagodimo različitim tipovima uzrasta, interesovanjima i ostalo, tako da nam je drago što možemo da im ulepšamo ovaj dan i da zajedno kuvamo i da pevamo. Iako je saradnja između Užičke gimnazije i osnovne škole Miodrag V. Matić tek započeta, u okviru trenutno aktualnog projekta iz projektne nastave engleskog jezika, iz Užičke gimnazije istakli su da ovakvi vidovi saradnje kod učenika nailaze na dobre reakcije i veliki odziv, te ne sumnjaju da će i u buduće biti još sličnih aktivnosti. Dakle, ovo je prvi put da smo uspostavili saradnju sa Miodragom, sa školom Miodrag V. Matić, međutim i dalje ćemo nastaviti, ovo je tek početak, planiramo niz nekih aktivnosti za sljedeću godinu i
nadamo se da će sve biti uspešne kao i ovaj današnji dan i ova radionica i priredba, tako da je ovo tek početak naše plodonosne saradnje. Iako je obeležavanju Svetskog dana posvećenog osobama sa Downovim sindromom prisustvovao veliki broj učenika Užičke gimnazije, koordinatori projekta istakli su da je bilo više zainteresovanih, ali da su zbog ograničenih kapaciteta morali da izaberu najbolje učenike koji će učestvovati. Međutim, s obzirom na to da je današnja aktivnost naišla na dobre reakcije učenika osnovne škole Miodrag V. Matić, a kako bi se svim srednjoškolcima pružila prilika da pokažu svoju humanost, predstavnici obe škole izrazili su želju nastavka saradnje kroz niz zajedničkih aktivnosti koje će planirati u narednom periodu. Opština Nova Varoš pripada grupi površinski manjih opština na teritoriji Zlatiborskog okruga, ali lokalna samouprava ulaže sve napore kako bi njeno stanovništvo imalo što bolje uslove za život. Godinama se podjednako ulaže u opštinske i seoske projekte, pa tako, iako jedan od kapitalnih projekata koji se trenutno realizuje na teritoriji opštine još uvek nije završen, predsjednik opštine Radosa Vasiljević podelio je sa nama planove narednih projekata koji će, kao i trenutni, biti od velikog značaja za meštane najvećih mesnih zajednica. 2019. godine naporima lokalne samouprave i javnog komunalnog preduzeća 3. septembar iz Nove Varoši ukopana su 2 km gravitacionog cevovoda. Usled situacije sa epidemijom koronavirusa radovi su obustavljeni, ali su na sreću meštana sela Božetić i okolnih sela radovi nastavljeni u 2022. godini. Za to vrijeme gravitacioni cevovod nadograđen je u dužini od još 2 km i to do izvorišta Trudovačko vrelo. Na gradilištu smo zatekli neimare firme Hidrotan iz Beograda koji rade na trećoj fazi izgradnje glavnog rezervoara u Božetićima, ali i predsjednika opštine koji veoma često obilazi radove na kapitalnom projektu, pa nam je tim povodom otkrio i druge planove za okolne mesne zajednice. Kasnije je plan da ovaj vodovod preselim, odnosno dovedemo ovu vodu do mesne zajednice Akmačića i višak vode prelijemo na Zlatar jer je svake godine sve veći broj investitora. Ali mi svakako da se vratimo u Božetiće, pošto smo obećali našim meštanima, obećavali su i mnogi drugi pre nas. Ovo je gorući problem ove mesne zajednice koji traje puni 50 godina. Ovo je ugovor potpisan prošle godine i sa ovim ugovorom kada se završi završetak ovog centralnog rezervara od 200 do 250 kubika i ove zatvaračice pored rezervara koja se ovdje radi sa ovim neinmarima ljudima iz Hidrotana iz Beograda, mi završavamo potpisan ugovor iz prošle godine sa njima, ali paralelno dok oni ovo rade iznalazimo mogućnosti da uskoro raspišemo novu javnu nabavku koja podrazumeva izgradnju crpne stanice, odnosno postrojenja jednog veoma zahtevnog dela iz ovog projekta i skupog, a to je izgradnja postrojenja za prečišćavanje vode, za hlorisanje vode sa kompletnom elektro i mašinskom instalacijom koji je predviđen ovdje dole ispod nas u Štitkovu i izgradnja čeličnog voda koji čija dužina iznosi 800 metara od ovog rezervara do tog postrojenja. To je čelični vod, takozvani duktil, i to je jedan veoma zahtevan deo projekta u kompletnom ovom sistemu. Cevovod bi trebalo da bude u dužini od 1800 metara, a završavaće se na Božovom brdu, dok je dužina ukupnog projekta 6 km i 800 metara. U narednih mjesec dana očekivanja su da se završi deo projekta na kom neimari trenutno rade, a sredstva za krajnje radove aplicirat će kroz konkurs Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Kancelarija za mlade Bajine Bašte organizuje treću godinu za redom ekološku nedjelju povodom Svetskog dana šuma i voda. Sutra će se ispred turističkog infocentra vršiti zamjena staklenih posuda za slatkiše, a u petak i subotu su akcije čišćenja divljih deponija. Kancelarija za mlade opštine Bajina Bašta ove godine po treći put organizuje ekološku nedjelju. Povod je obeležavanje Svetskog dana šuma 21. marta i Svetskog dana voda dan kasnije. Cilj svih aktivnosti je podizanje ekološke svesti stanovnika. Juče u ponedjeljak smo objavili fotokonkurs Bašta kroz eko objektiv. Pozivam sve da se odazovu konkursu i da pošalju svoje fotografije. Danas volonteri posjećuju Nacionalni park Tara, njihove prostorije ovdje u gradu. Sutra imamo akciju prikupljanja stakla za reciklažu. Svako ko ima neke zalihe stakla može između 11 i 16 časova ispred turističkog infocentra da donese
staklo, dobit će neki slatkiš u zamenu za to. U četvrtak projekat Baš taj korak ima svoje edukacije u školama. Petak imamo prvu akciju čišćenja, ovdje po gradu ćemo neke lokalitete čistiti. I u subotu nam je glavna akcija, krećemo u 10 časova sa Šarampoa, idemo do manastira Rača, čistimo celokupan taj potez, znači od početka, od raskrsnice za skretanje tamo do manastira Rača. Da pozovemo i sugrađane da se priključe akcijama. Naravno, najpre sutra ta akcija za staklo, pozivam sve da donesu staklo, a i ta velika akcija u subotu od 10 časova, bilo ko želi može da se pridruži. Ko će tu još pružiti pomoć, pretpostavljam, komunalno? Pa komunalno preduzeće će nam najveću pomoć u stvari pružiti. Tu su naravno i turistička organizacija Tara Drina, opština Bajra Bašta i ustanova kulture. A da pomenemo i tu akciju Baš taj korak, te edukativne radionice, na što se odnose? Edukativne radionice su, da kažem, u okviru projekta Baš taj korak namijenjene za učenike prve i druge godine srednje škole. Imaju fokus na zdravoj mobilnosti stanovništva. Za fotokonkurs šta bi trebalo da se fotografiše? Pa za fotokonkurs detaljno je opisano u konkursu, ali u suštini neki ekološki problemi ili neke prirodne lepote na teritoriji opštine Bajna Bašta. Konkurs traje do 31. marta. Za pobednike fotokonkursa pod nazivom Bašta kroz eko objektiv obezbeđene su i prigodne nagrade. Velika akcija čišćenja ka manastiru Rača počinje u subotu 26. marta u 10 časova na raskrsnici na Šarampovu. Predstavnici radne jedinice Park prirode Zlatibor danas su obeležili Svjetski dan šuma, posadivši u gostilju iznad bazena 30 sadnica smreke. Ovo je, kažu, nastavak započete akcije pošumljavanja tog predela, gdje je u planu da se zasadi ukupno 500 sadnica smreke i 1500 sadnica belog bora. Obeležavanje Svjetskog dana šuma ustanovljeno je 1971. godine na inicijativu Evropske poljoprivredne konfederacije sa ciljem da se više ukaže na značaj drveća i istaknu brojne koristi šumske vegetacije. Šume predstavljaju dragoceni prirodni resurs od izuzetnog značaja za čoveka, ali i za ukupan biodiverzitet. Oni su glavni sladbevač atmosfere kiseonikom, s tim što apsorbuju veliku količinu ugljen dioksida. I u atmosferu vraćaju kiseonik putem fotosinteze. To je jedna od značajnih funkcija, a ništa manje značajna funkcija je i apsorpcija svih štetnih gasova, svih primesa iz vazduha. Njihova velika uloga je i u sprečavanju bujica, sprečavanju erozija. Veliku ekonomsku ulogu imaju, sirovinska je baza svih drvno-prerađivačkih kapaciteta, a onda svoje mjesto ima i u raznim industrijama, fabrikama nameštaja kao glavni pomoćni proizvod. Obezbeđuje ogrev, trećina planete Zemlje je pod šumom, prevedeno na Srbiju, negde u Srbiji ima oko 30% pošumljenosti, to što negde oslikava oko 2 miliona i nešto hiljada hektara šuma. Šume u Srbiji bogate su sa gotovo 50 vrsta drveća, među kojima je oko 40 listopadnih i 9 četinarskih vrsta. Šumama gazduje javno preduzeće Srbija šume, koje se stara da šume budu zdrave, čuvane od bespravne seče, kao i od najveće opasnosti po ovo blago, požara. I kad se budi sve, kad se pokreće sve, pokreće se vegetacija, a pokreću se i ljudi. Oni će sigurno svako pohitati da u svoje dvorište, da uredi svoje dvorište. Ja stvarno upućujem apel da sve to što iznesu iz svog dvorišta ili iz njive ili iz livade, da kontrolisano gdje mogu zapale, a u principu da to ne rade. Da se u blizini šume i u samoj šumi ne pali ništa. Predstavnici radne jedinice Park prirode Zlatibor danas su obeležili Svjetski dan šuma, simbolično posadivši u gostilju iznad bazena 30 sadnica smreke. Ovo je, kažu, nastavak započete akcije pošumljavanja tog predela u saradnji sa turističkim udruženjem Gostilje. Govoreno je da ovaj deo gde je kvalitetnija i gde je dublja zemlja zasadimo sadnicama smrče, a gore gde je kameniti deo bit će sadnice bora. A inače sadnice su poreklom iz rasadnika iz Požege, rasadnik javnog preduzeća Srbije šume šumskog gazdinstva Sušice. Akcija sadnje smreke će se nastaviti i u narednoj nedelji. Plan je da se posadi oko 500 sadnica smreke i oko 1500 sadnica belog bora, čija će sadnja sačekati jesenji period.
Probni završni ispit iz matematike, srpskog, odnosno maternjeg jezika i izbornog predmeta za učenike 8. razreda za školsku 2022-2023. godinu održat će se 24. i 25. marta u svim osnovnim školama na teritoriji Republike Srbije. U osnovnoj školi Dimitrije Tucović u Čajetini ove godine probni završni ispit polagat će 105 učenika. U osnovnoj školi Dimitrije Tucović u Čajetini priprema za završni ispit provodi se od početka školske godine, a učenici 8. razreda imaće priliku da provere svoje znanje već u petak i subotu, 24. i 25. marta, kada je zakazana proba male mature. Probni završni ispit polaže se u petak i subotu. Znači, u petak se polaže test iz matematike u 12 časova, a u subotu se polažu testovi iz srpskog, odnosno maternjeg jezika i jedan od izabranih predmeta. To je novina ove godine, znači učenici više ne polažu onaj kombinovani test koji se sastojao od 5 predmeta, istorije, biologije, fizike, hemije i geografije, već su se do nove godine izjašnjavali elektronskim putem za koji predmet će da polažu na završnom ispitu. Najviše su se odlučili za biologiju, a najmanje za fiziku. Za polaganje izbornog predmeta od 105 učenika 8. razreda sa teritorije Čajetinske opštine, 36 učenika se odlučilo za polaganje biologije, 20 učenika za polaganje istorije, 28 za geografiju, 14 za hemiju i 7 učenika za fiziku. Proba male mature ima više funkcija koje su podjednako važne i za učenike i za nastavnike. Proba, odnosno ovaj probni završni ispit se naravno ne ocenjuje, ali on služi da bi bila neka vrsta simulacije ovog pravog završnog ispita koji nas čeka u junu, da bi učenici vidjeli, malo osjetili atmosferu, osjetili ono što ih čeka u junu, a nastavnici da bi mogli da izvrše analizu tih testova, da vide dokle su stigli sa pripremom, kako su se učenici spremili, šta najmanje znaju, šta najviše, da bi na osnovu toga mogli da planiraju dalje pripremnu nastavu. Na pitanje koliko su spremni i kakva su im očekivanja za završni ispit, osnovci kažu. Očekivanja su da ću iz fizike imati najviše poena, zato što najviše mi ide. Iz srpskog mislim da ću imati najmanje poena, a iz matematike sve zavisi od toga, i od tipa zadataka i od toga šta bude. Ovo je probni, tako da tu smo da vidimo da se uputimo za prijemni, a naravno da će biti bolje za prijemni. Očekujem da ću solidno raditi, još malo da se pripremim, još malo provežem ove zadatke, ali učitim sam spremna. Ja sam izabrala geografiju, zato što jednostavno to od svih predmeta mi je geografija najlakša. Ja se iskreno nadam da ću raditi to okej. Srpski mi možda najbolje ide, a izabrala sam kao treći predmet istoriju. Svaki predmet mi ide na neki način, ali mislim da ću geografiju najbolje raditi. Kada je u pitanju bodovanje za upis u srednju školu, pravilnikom o programu završnog ispita definisano je da 60 bodova nosi uspjeh iz škole iz 6., 7. i 8. razreda, dok 40 bodova nose testovi završnog ispita, tako što je maksimalan broj bodova iz matematike i srpskog jezika po 14, a iz izbornog predmeta 12 bodova. Završni ispit učenici će polagati 21., 22. i 23. juna. Pedagoški fakultet Užice danas je obeležio 30 godina rada. U okviru ovog jubileja u galeriji ove ustanove otvorena je izložba radova akademskih umetnika Saše Marjanovića, Jovane Tucović-Borovac i Aleksandra Mitrovića, nakon čega je usledila i svečana akademija. Nešto više od 2000 studenata završilo je Učiteljski fakultet u Užicu koji je počeo sa radom 1993. godine. Pre nekoliko godina ova obrazovna ustanova, proširivši delatnost, promenila je ime u Pedagoški fakultet. Ne školujemo samo vaspitače i učitelje koji se inače školuju ovdje na osnovnim akademskim studijama, master i doktorskim. Dobili smo i osnovne akademske studije pedagogije od prošle godine i već četvrtu godinu imamo osnovne strukovne studije, trener u sportu. Osim Užičana, na ovom fakultetu obrazuju se i mnogi studenti iz drugih gradova Republike Srbije. Zahvaljujući, moram da kažem, ne samo fakultetu, nego i samoj atmosferi koja je napravljena u gradu Užicu, moram reći da postoji jedan jako lep studentski dom koji ima preko 250 mesta, tako da to omogućava ugodan i kvalitetan boravak studenata koji nisu iz Užica. Tako da je to i tekako ta infrastruktura doprinosi da mi imamo više studenata.
Pedagoški fakultet može se pohvaliti profesorima koji su jedni od najvećih stručnjaka u svojoj oblasti. 80% imamo svog kadra za sve programe, da negde 20% imamo angažovanja nastavnika sa drugih fakulteta koji predaju ovdje na pogotovo dva nova smjera, trener u sportu i osnovne akademske studije pedagogije. To nam jeste kvalitet. Dakle, dobro je imati svoje snage u većini, ali je jako dobro i angažovati ljude sa strane jer imaju prilike da čuju profesore sa drugih fakulteta ne samo iz zemlje i regiona, već iz inostranstva. Tako da često imamo gostujuće profesore iz Češke, iz Slovačke, Slovenije, imali smo iz Velike Britanije, Turske, Rumunije. Svake godine u okviru obeležavanja Dana pedagoškog fakulteta u galeriji ove ustanove značajni umetnici izlažu svoje radove, a ove godine u pitanju izložba radova akademskih umetnika Saše Marjanovića, Jovane Tusović-Borovac i Aleksandra Mitrovića. Tako da smo mi izabrali njih troje, Jovana se predstavila skulptura, Aleksandar crtežima, a Saša slikama. I ovo je stvarno jedna onako divna prilika da Užičani mogu da vide ne samo u Gradskoj galeriji izložbe koje se na godišnjem nivou svaki mjesec održavaju, nego i mi isto dajemo jedan doprinos toj kulturi našeg grada, tako da je to, mislim, jako važno. Nakon otvaranja izložbe usledila je svečana akademija, a svi zainteresovani izložbu mogu pogledati narednih mjesec dana. Opština Prijepolje, iako među posljednjima, dobila je postolje sa svojim imenom u parku ispred Doma kulture. Lokacija obeležja pažljivo je birana kako bi bila upečatljiva što stanovnicima Prijepolja, što vozačima na magistralnom putu. Gotovo da nema grada i opštine u Srbiji koji na svojim prometnim šetalištima, vidikovcima, centralnim trgovima ili parkovima nemaju šarenu bistu sa svojim imenom. Sa malim zakašnjenjem u odnosu na komšijske opštine došao je dan da se i opština Prijepolje pohvali fotogeničnim šarenim nazivom. Postavljen je u parku ispred Doma kulture, a njegov dizajn i boje pažljivo su birani. Projekat nabavke sprovela je i realizovala turistička organizacija Prijepolje. Boje slova su na osnovu heraldike iz grba opštine. Zato je ovako, da kažem, malo više boja, ali smo negdje gledali da na taj način prikažemo našu opštinu. Nismo želeli da idemo sa nekim motivima grada i sve ostalo, da ne bismo pravili nešto smo stavili, nešto nismo, tako da želeli smo da prikažemo onako jedno jedinstvo samim tim koje je prikazano i u grbu. Kao i dizajn, i lokacija je pažljivo birana. Osim što će natpis Prijepolje služiti deci i roditeljima koji borave u parku i starijima koji svoje penzionerske dane provode šetajući pored reke Lim, lokacija natpisa skretaće pažnju vozačima sa magistralnog puta. A što se tiče samog magistralnog dela koji ide ka manastiru Mileševi, tu smo gledali iz turističkog smisla, iz razloga što najveći broj turista opštinu Prijepolje poseti baš posetom manastira Mileševa, a svi oni prolaze na ovoj strani koja upravo gledaju u slova. Tu smo želeli da ih nekako na neki zanimljiv način i pozovemo da svrati da borave što više u našem gradu. Tako da smo izabrali i ovu lokaciju da su okrenuta slova upravo ovako kako bi svi ljudi koji se fotografišu kod slova imali pozadinu grad. Na nadležnima ostaje da se povezivanjem sa uličnom rasvetom osvetli natpis koji će u večernjim časovima svojim izgledom biti još veća atrakcija, kao i pristupne staze do natpisa kako bi se ravnata površina što manje gazila. Ukupna vrednost nabavke i postavljanja natpisa iznosi oko 900.000 dinara, a izvođač radova je firma iz Čačka. Grad Užice bit će domaćin Horskog festivala pod nazivom Muzikom kroz generacije, tokom kog će nastupiti veliki broj proslavljenih izvođača. Festival će trajati 3 dana, odnosno 24., 25. i 27. marta sa početkom od 19 časova u velikoj sali Gradske kuće u Užicu, a ulaz za sve posetioce je slobodan. Ove godine grad Užice po prvi put bit će domaćin Horskog festivala pod nazivom Muzikom kroz generacije. Ova muzička manifestacija bit će otvorena u petak u velikoj sali Gradske kuće. Tokom 3 dana trajanja, odnosno 24., 25. i 27. marta, posetioce očekuje bogat program u kom će učešće uzeti brojni izvođači sa teritorije čitave Srbije, ali i učenici muzičke škole Vojislav Lale Stefanović iz Užica. U petak nastupaće kamerni ansambl Kanon iz Kragujevca, kog čine zapravo obrazovani muzički pedagozi
koji će nastupati u petak sa programom duhovne i svetovne muzike. Također i trio koje čine tri profesorke iz muzičke škole, također sa tradicionalnim pesmama iz Srbije. Također u subotu čućete Akademski hor Kolegium Musicum sa programom savremenih kompozitora kao i sa nekim tradicionalnim pesmama. I u ponedjeljak Srednja muzička škola ima nastup sa svetovnim i duhovnim programom. Pored muzičke škole, učešće u organizaciji Horskog festivala uzeo je i Gradski kulturni centar, a sve u cilju priprema za sljedeću godinu, kada će grad Užice postati nacionalna prestonica kulture. Zbog toga njihov cilj bio je dovođenje izvođača, koji će širokim opusom žanrova koje će izvesti opravdati slogan festivala Muzika kroz generacije i time animirati sve posetioce. Ono što je pored nastupa i Hora Kolegium Musicum iz Beograda i muškog ansambla Kanon iz Kragujevca, u ovoj manifestaciji učestvuje i hor Srednje muzičke škole Vojislav Lale Stefanović i sam ovaj, da kažemo, slogan, odnosno naziv manifestacije Muzike kroz generacije treba u stvari da simboliše i da promoviše druženje i razmjenu iskustava učenika i studenata koji se bave muzikom, dakle i na nivou srednje i osnovne, ali na nivou muzičkih fakulteta. Podršku u organizaciji pružio je i grad Užice, koji će finansirati ovu manifestaciju. Također, u cilju promocije kulturne tradicije, organizatori su težili ka tome da dovedu sada već proslavljene izvođače, koje većina Užičana do sada nije imala priliku da čuje. Po prvi put u našem gradu će gostovati akademski hor Kolegium Musicum, to je jedini ženski akademski hor koji traje na ovim prostorima 52 godine i hoću da kažem da je to hor koji je negde održao preko 3000 koncerata van Srbije, skoro u celom svetu i na taj način prikazuje kulturu naše zemlje. U cilju razmene iskustava proba ansambla Kolegium Musicum biće otvorenog tipa za učenike muzičke škole koji će ovom prilikom uspjeti da se upoznaju sa njihovim načinima rada. Horski festival Muzikom kroz generacije biće otvoren u petak u Gradskoj kući sa početkom u 19 časova, a ulaz za sve posetioce je slobodan. Također, ono što bi posebno moglo obradovati Užičane jeste nastup Sare Matović u okviru koncerta hora Srednje muzičke škole. U Ekonomskoj školi Užice po prvi put održano je Frankofono veče u kom su učestvovali učenici 1., 2. i 3. razreda ove škole. Program je obuhvatao i objašnjava francusko-srpske veze, prikazani su francuski recepti hrane, recitovalo se, ali i pevalo na francuskom jeziku. Povodom obeležavanja Međunarodnog dana frankofonije, koji se obeležava 20. marta širom sveta, Ekonomska škola u Užicu organizovala je Frankofono veče. Frankofonija predstavlja i povezuje sve ljude koji neguju i upotrebljavaju francuski jezik. Također, ona ima i svoj institucionalni okvir koji se manifestuje kroz postojanje Međunarodne organizacije frankofonije, a koja okuplja zemlje koje se služe francuskim jezikom. Tako da i mi večeras organizujemo Frankofono veče i time se pridružujemo brojnim obrazovno-kulturnim institucijama koje su u znaku frankofonije u mjesecu martu. Učestvuju učenici 1., 2. i 3. godine i pripremili smo program koji obuhvata i objašnjava francusko-srpske veze. Zatim smo se dotakli malo i francuske kuhinje kroz prikaz video recepata koje su snimili učenici 2. godine i u nastavku programa malo ćemo recitovati francusku poeziju i otpevati po neku francusku pesmu. Ovo je bila odlična prilika da se učenici na kreativan način upoznaju sa kulturom zemlje čiji jezik uče. Kroz učenje stranog jezika deca uče da razumeju i kulturnu raznolikost. Učenica Ekonomske škole Milica Matović podelila je sa nama kako su tekle pripreme za Frankofono veče. Milica, evo, pošto ti ideš u muzičku školu, reci mi, vrlo si pevala na mnogim jezicima. Kako je pevati na francuskom? Pa svih jezika na kojima sam pevala, poput italijanskog, engleskog, pa i na srpskom. Na francuskom je možda najteži izgovor, ali je definitivno najbolje preneta sva emocija koju pesma sadrži. Same reči, dok se savladaju, potrebno je vremena i potrebno je truda i rada, ali nama je bilo jedno divno, lepo iskustvo i sigurno ćemo ga dugo pamtiti. Dobro,
da li si pomagala svojim drugaricama isto da savladaju? Da, koliko je to bilo moguće i za mene i za njih, da savladamo tekstove, da ih lepo iznesemo, da ih dobro razumemo. Nakon kreativnog programa koji su učenici izvodili, posetioci su imali priliku da pogledaju izložbu učeničkih radova na temu geografija frankofonije. Ovo je bio prvi put da ekonomska škola organizuje frankofono veče, a nadaju se da će održavanje istog postati tradicija. Preko 250 dečaka i devojčica učestvovalo je na kvalifikacionim turnirima sportskih igara mladih koji su održani u Bajinoj Bašti. Deca su se takmičila u malom fudbalu i basketu 3x3. Regionalno takmičenje za područje Zapadne Srbije održat će se u Čačku početkom juna. Preko 250 dečaka i devojčica učestvovalo je na kvalifikacionim turnirima sportskih igara mladih Dunav osiguranja u Bajnoj Bašti. Ove igre održavaju se 10. godinu za redom sa ciljem da što više dece podstaknu da se bave sportom. Imaćemo ove godine jedan jako važan zadatak, to je ukazivanje na vršnjačko nasilje. Kroz niz aktivnosti i kampanja potrudit ćemo se da pre svega deci, a onda i roditeljima, trenerima, učiteljima i celokupnoj javnosti ukažemo na to koliko je važno ono čemu mi stalno pričamo, da se na terenu ali van njega prikaže taj fair play. Najvećim delom turnira u Bajnoj Bašti organizovao je Sportski savez opštine. U basketu 3x3 učestvovala je 8, u malom fudbalu 8 ženskih i 16 muških ekipa. Kako sam dobio informaciju od organizatora i sportskih igara mladih, za sada smo najbrojniji grad po ekipama u Zapadnoj Srbiji. Tradicionalno imamo dobru saradnju sa opštinom Čajetina i u maju vodimo ekipe koje budu druge ovdje, odvedemo ih i gore da pokušaju i oni da izbore takmičenje, tako da se nadam da ćemo što više ekipa poslati na regionalno takmičenje. Danas smo napravili takmičenje za decu u fudbalu do 2007. godišta, a u košarci je do 2008. godišta. U malom fudbalu u konkurenciji devojčica prvo mesto osvojila je ekipa Bajina Bašta, drugo Rogačica, a treće odbojkaški klub Drina. U finalu pobednik je odlučen nakon penala. Kakav je bio današnji turnir? Veoma stresan. Posebno sad ovi penali su me baš istresirali, ali hvala Bogu smo pobedili. Niko od nas ne trenira, mi se ovako lupam na fizičkom, igram u fudbal i tako smo se svi sastavili kao prijatelji. Jedva smo prošli, ali eto, prošli smo, pobedili smo. Jeste se spremali nešto posebno za ovaj turnir? Ja nisam, ali za njih ostale ne znam. Šta očekujete u Čačku? Nemam blage veze šta će biti. Jako mi se dopao, svaka čast protivnicima, igrali smo i mi dobro, a i oni, i zaslužili su pobedu, svaka mi čast. Bilo je neizvesno na penale, koliko ste šutirale? Mnogo. I stvarno je bilo neizvesno, ali nije bila sreća na našoj strani. U basketu 3x3 treće mesto osvojili su Peđini sinovi, drugo Maljevi, a pobednici su 3,5 muškarca koji će Bajinu Baštu predstavljati u Čačku. Turnir je bio odličan, odradili smo sve što smo morali i to je to, pobedili smo. Inače ne treniraš košarku? Ne, treniram fudbal već 7 godina, tako da samo rekreativno. Otkud ovdje sa drugarima? Pa da, naravno, ovdje svaki dan igramo košarku i družimo se u odjeljenju. Meni se dopao odlično turnir, sviđa mi se što smo igrali jaku odbranu i nismo popuštali na napadu. Pasovi su možda malo trebali budu bolji, ali nije, sve što smo pobedili to je dobro. Meni je bilo odlično i sviđa mi se što smo protiv viših igrača odigrali dobru odbranu. I bolje smo, i viših starijih odigrali bolju odbranu. Koji ste vi razred? Ja sam šesti, a njih trojica sedmi. To što rekao Dimitrije, pasovi su mogli da budu malo bolji, ali mislim da su ovdje trojke presudile jer smo najviše dali trojke. Koliko dugo vas trojica trenira? Ja treniram 2 godine. Ja treniram 6-7. Šta očekujete u Čačku? U Čačku pa valjda ćemo pobediti bar nekog. U malom fudbalu za dečake nadmetalo se 16 ekipa. Treće mesto zauzeo je Tottenham, drugi je bio Rolomatik, a pobednik je ekipa Nottingham. Prošle godine Bajina Bašta imala je predstavnika u fudbalu na državnom finalu koji će ove godine biti u Banji Ždrelo. I na kraju da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. Sutra pretežno oblačno uz više sunčanih intervala na severu zemlje. Maksimalna temperatura do 19 stepeni. U Zlatiborskom okrugu do 17 stepeni. U Užicu od minimalnih 2 do maksimalnih 12 stepeni. Od četvrtka razvedravanje uz porast temperature. I još jednom da se podsjetimo najvažnijih vesti dana.
U gradskoj kući u Užicu održana konferencija za medije na temu Predlog odluke o uključivanju građana u budžetski proces putem sprovođenja akcije Užičkog programa Udružimo se. Osnovna škola za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju Miodrag V. Matić obeležila svetski dan posvećen osobama sa Downovim sindromom. U opštini Nova Varoš u planu realizacija projekata koji će biti od velikog značaja za meštane najvećih mesnih zajednica. U petak sa početkom od 19 časova u velikoj sali gradske kuće u Užicu bit će otvoren horski festival muzikom kroz generacije. Sutra vreme slično današnjem, u Užicu do 12 stepeni. Poštovani gledaoci, to je bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje informativnog programa. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.